Pravi derbi i velika borba viđeni su od samog početka vaterpolo utakmice, ali je rezultatska neizvjesnost potrajala samo tokom prvog poluvremena, poslije čega je defanziva Kragujevčana u potpunosti razoružala rivala. Radnički je poveo iz prvog napada pogotkom kapitena Filipa Jankovića, ali nije uspevao da se rezultatski odlepi. Kraj prve četvrtine dočekao je sa golom prednosti na svom kontu 4:3, ali je Šabac 7 sekundi pre kraja poluvremena uspeo da izjednači pogotkom Aljaše Mačića 5:5. Pojačali su Kragujevčani u oči ovog duela odbranu kao presudni faktor, a upravo ona im je i pomogla na putu do važnog trijumfa. Razbranio se golman Stefan Todorovski, čija je mreža mirovala punih 15 minuta u nastavku susreta. A sve je bilo gotovo 2,5 minuta pre kraja, kada je seriju 5:0 zaokružio upravo Vičković za nedostižnih 10:5. Najefikasniji bili su Nemanja Stanojević, Lazar Vičković i debitant u ekipi Radničkog Marko Janković sa po 2 pogotka. Kragujevčani su tako uvećali razliku na tabeli i sada Šapčanima beže 5 bodova, a već utorak očekuje ih novo gostovanje ekipi Novog Beograda. Rukometaši Radničkog su u susretu 18. kola Super rukometne lige savladali ekipu UBA na svom terenu rezultatom 39:27, poluvreme 22:15 i tako upisali novi trijumf na svoj konto. Nakon ove runde šampionata, Kragujevčani se i dalje nalaze na 7. mjestu na tabeli sa 14 bodova. Kragujevački superligaš je u jesenjem delu šampionata doživeo poprilično neugodan i neočekivan poraz od sinoćnjeg gosta i ta činjenica im je uz poboljšanje bodovnog salda bila osnovna premisa pred duel. Susret je započeo u visokom ritmu i već na startu 4. minuta rezultat je glasio Baruđić UB 3:1. Gosti su stabilizovali igru i održavali minus od 2 do 3 gola, a nova najveća prednost beleži se u 11. minutu preko krila koji je bio neuhvatljiv za gostujuću odbranu. Nastavio je Radnički u istom tempu, tako da je već u 16. minutu na semaforu stajao rezultat 13:6 i već tada se naziralo ko će osvojiti bodove. Crveni se nisu opuštali sve do kraja prvog dela igre, pa je rezultat na poluvremenu bio 22:15. Trend efikasnog prvog poluvremena se je nastavio i u drugom delu, s tim što su gosti uspjeli u 36. minutu da svedu za ostatak na svega 4 gola, 23:19, ali su za nepuno 3 minuta stvari došle na svoje mesto, 27:19. Vredno pomena je i to što je u posljednjih 10 minuta stručni štab Radničkog dao šansu svim igračima, koju su oni oberučke prihvatili i priveli utakmicu kraju, konačnim rezultatom 39:27. Narednog petka, 8. marta, Radnički ide na jedno od najtežih gostovanja, duel sa ekipom Metaloplastike u Šapcu. Igrači košarkaškog kluba Radnički su od potpunog ponora u prvom odigrali sjajno drugo poluvreme i upisali 13. pobedu u sezoni. Bez Treja Krofta, kragujevački sastav je otišao put Leskovca na duel protiv ekipe Zdravlja, koja se grčevito bori za opstanak. Domaćin u finišu druge četvrtine serijom 16:3 otišao na veliki odmor sa ogromnih 16 poena viška. Delovalo je da Radnički ne može da pronađe svoju igru i rešenje za motivisane Leskovčane. Međutim, Milić Blagojević i Kob Webster nisu imali nameru da se pomire sa poraz i vraćaju svoj tim u meč. U 27. minutu Crveni stižu na -3, ali Zdravlje uspeva da odbije nalet i do kraja treće deonice povećava prednost na +6, ali i otvara sjajno posljednji period i stiče opet dvocifrenu razliku. Dvojac Blagojević-Webster još jednom gura svoju ekipu napred do potpunog preokreta na 4 minuta do kraja meča, što domaćin nije mogao da podnese i nije uspeo do kraja utakmice da vrati prednost na svoj konto. Radnički je savladao Zdravlje iz Leskovca rezultatom 78:82.